الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم تسليم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر الأفريق هذا الله جل شانه إذن نسي وصلوات السلام نبوسنيك الله وقصنيك محمد صلى الله عليه وسلم كاج أجيشني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وفي كي بيريت بويتس الله جل شانه إستنسكم بغا بيازنش إنما يتومرتي أسمك وبرابي مسلماني الله سبحانه وتعالى مليم تناسوچني ودني كي غا سبوي إستنسكم بغا بيازنش يدني كي تومريتي سمك وبرابي مسلماني. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da naše živote učini na Kur'anu i sunnetu njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, večeras uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć nastavljamo sa našim tumačenjem, sa našim druženjem, sa ovom uzvišenom kur'anskom surom, surom Al-Kahf. Ovo je naše, ako Bog da, peto predavanje u kojem se družimo sa uzvišenim ajetima iz ove kur'anske sure i kao što svi znamo da smo, odnosno da govorimo i tumačimo kazivanje o mladićima iz pećine. Večeras ćemo se družiti sa nekoliko kur'anskih ajeta, tačnije od 10. odnosno 10. ajet smo počeli prošli put, a to je ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže kada se nekoliko momaka u pećini sklonilo pa reklo: Gospodaru naš, daru nam svoju milost i pruži nam u ovom našem postupku prisebnost. Pa kaže dalje Allah subhanahu wa ta'ala: mi smo i u pećini tvrdo uspavali za dugo godina, poslije toga smo i probudili da bismo pokazali koja će od dvije skupine bolje ocijeniti koliko su vremena proveli. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala počinje se detaljnijim pojašnjavanjem ovoga događaja, a to je kada kaže: ispričat ćemo ti povijest njihovu onako kako je bilo. To su bili momci, vjerovali su gospodara svoga, a mi smo im ubjeđenje još više učvrstili. Osnažili smo njihova srca kada su se digli i rekli: gospodaru naš, gospodaru nebesa i zemlje, mi se nećemo pored njega drugom Bogu klanjati, jer bismo tada bili daleko od istine. Narod ovaj naš je mimo njega druge bogove prihvatio, zašto su ostavili jasnije dokaze, a imali nepravednijeg od onoga koji Allahu iznosi na istinu. Ovo je nekoliko kur'anskih ajeta sa kojima ćemo se družiti uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć večeras. S tim, kao što smo rekli, da smo već u prošlom predavanju počeli da govorimo o kur'anskom ajetu iz awal fityatu ila al-kahf. Kada se skupina mladića sklonila u pećinu pa rekla. Rekli smo da ovaj izraz iz awal fityatu ila al-kahf, kada se skupina mladića sklonila, da to, draga braćo, u stvari nije ništa drugo nego hidžra. Nije ništa drugo nego hidžra. A mi smo, kada smo čitali siru Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, slušali o hidžri. I znamo da je u siri Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam hidžra preseljenje iz Mekke u Medinu. Kada su muslimani, kada nisu mogli da ispoljavaju vjeru u Mekki, otišli su u Medinu kako bi tamo ispoljavali vjeru. Međutim, također smo kazali da je u stvari hidžra svako preseljenje radi Allahove vjere i napuštanje onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio da se čini, ili napuštanje mjesta gdje čovjek ne može da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. I spomenuli smo hadis poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji je zabilježio imam Buhari u svom sahihu od Abdullah ibn Amra, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam u par riječi daje definiciju muhađira i definiciju hijre koja će ostati, da kažemo, sve do sudnjeg dana. A to je kad poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: wal muhađiru man hađara ma neha Allahu anhu. A muhađir je onaj koji ostavi ono što je Allah jalla šanu zabranio. Muhađir je onaj što ostavi ono što je Allah dželle šanuhu zabranio. Draga braćo, svako od nas je bio
ili je možda sada ili će biti. U prilici da će biti možda u kontaktu sa nekom ili s nekim stvarima koje Allah subhanahu wa ta'ala zabrani. Tvoja hijra koja ostaje sve do sudnjeg dana jeste da ostaviš svaku stvar koju je Allah subhanahu wa ta'ala zabrani. Tako da i onda ovdje vidimo da ovi momci što su učinili, jer su živjeli u narodu koji nije obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovi momci su činili šta? Sklonili su se u pećinu kako bi mogli da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer na drugom mjestu nisu mogli da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako da u stvari ovaj njihov čin nije ništa drugo nego hijra. Pa tako svak od nas koji je u nekom kontaktu, da kažem, iskušan je, ili je bio iskušan, da bude u kontaktu sa nekom stvari koja je zabranjena, koja je haram, neka zna da mu je Allah dželle šanuhu naredio da tu stvar ostavi i da mu je dao slikovit primjer u više kuranskih kazivanja, a između ostalog je kazivanje ovim mladićima, da vidi kako su ovi mladići ostavili svoje živote, ostavili uživanje u svojim životima, otišli u pećinu kako bi obožavali Allah subhanahu wa ta'ala jednog jedinog, kako bi činili ono sa čim Allah subhanahu wa ta'ala zadovolja. Međutim, sada prelazimo na drugi dio ovog kuranskog ajeta, a to je gdje nam Allah subhanahu wa ta'ala kaže kada je skupina mladića se sklonila u pećinu, pa reklo. Znači, kada su otišli u pećinu, nakon što su učinili taj čin, oni su Allahu subhanahu wa ta'ala uputili dovu. Draga braćo, ovo kazivanje kuransko. Sigurno, pogledajte ovo na primjer, da ovako počnemo. Čovjek, na primjer, kada bi želio da opiše jedan događaj koji je trajao sat vremena. Čovjek koji je riječit, znači kome Allah Đelešanu dao, da kažemo, tu moć pisanja, moć govora, može jedan događaj od sat vremena da od njega napiše čitav roman ili čitavu knjigu. Pa da kaže, došao je taj, pa je onda došao taj, bio je tako obučen, bio je ovako obučen, sio je ovako, sio je onako, da kaže, dan je bio taki, vrijeme je bilo tako, svjetlost je bila taka i tako dalje. Znači, jedan događaj od sat vremena, i nekada sigurno kada čitamo, na primjer, kad se čitao neku lektiru, vidio samo neki pisac dođe i samo opisiva, na primjer, izlazak sunca, opisiva ga na desetak stranica. Međutim, ovo kazivanje o kojem nam Allah subhanahu wa ta'ala govori, koje se nije desilo u sat vremena, ovo ukazivanje je bilo, šta? Sigurno više od sat vremena. Allah dželle šanuhu nam ga spominje u Kur'anu, možda samo na jednoj stranici. Jedno kazivanje. Jel da kažem uopšte kur'anska kazivanja? Neka kazivanja koja su možda trajala godinama. Allah dželle šanuhu nam spominje u nekoliko ajeta. Jel da kažemo na jednoj stranici. Šta u tome treba da vidimo? Treba da vidimo da Allah dželle šanuhu kada nam prenosi to kazivanje, spominje samo ono, da kažemo, najkorisnije. Spominje ono iz čega treba da uzmemo pouku i poruku. Allah dželle šanuhu ovdje spominje. Oni kada su otišli u tu pećinu, spominje taj detalj kako su uputili dovu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala želi od nas da dobro obratimo pažnju na ovo kada se kaže, a da su zatim rekli. To jest Allah subhanahu wa ta'ala hoće da nam ukaže na važnost dove. Allah dželle šanuhu, spominjući ovdje između ostalo kako su ovi mladići uputili Allahu subhanahu wa ta'ala dovu, želi da nam da do znanja važnost dove. Jer zato ponekad vidimo, neka ćemo vidjeti u kuranskim kazivanjima, kako iz jedne jedine riječi, ili da kažemo ponekad čestice u arapskom jeziku, na kojem je objavljen Kur'an, kako možemo da izvučemo, da kažemo, čitavu teoriju. Što bi danas ljudi rekli, čitavu filozofiju. Pa tako ovdje, spominjanje dove ovih mladića ukazuje na jednu veliku stvar. A to je, pogledaj prvog njihovog koraka kojih su učinili. Kada su krenuli, kada su to htjeli da učine, to je bio ibadet. Ono što su oni uradili, to je bio ibadet. Nisu to radili radi dunjaluka. Nisu krenuli da zarade pare. Nisu krenuli da steknu neki ugled, nego to što su radili, uradili su samo Allaha dželle šanuhu radi. Međutim, uputili su dovu da im Allah dželle šanuhu to olakša. Faqalu rabbena atina min ladunke rahme. Zamisli, radi toliku stvar, Allaha radi. I opet, pored svega toga, Allah subhanahu wa ta'ala upućuju dovu da im se Allah dželle šanuhu smiluje. I da tu stvar,
pazite, koja je od ibadeta, da im Allah Đerlešanu tu stvar olakša. Fa kalu rabben atina min ladunke rahme, wa hayyi lana min amrina rešada. Allahu, podari nam svoj rahmet. Podari nam svoj rahmet. I podari nam prisebnost. Pojasnit ćemo sad znači riječ rešada u ovom ajetu. I podari nam prisebnost ili uputu u ovom našem dijelu. U ovome što mi radimo. Draga braćo, Allah subhanahu wa ta'ala nas ovdje uči kroz ovo kazivanje da ni jedan naš postupak ne smije da prođe, a da Allahu Đerlešanu ne uputimo dobu. Da nam Allah Đerlešanu to olakša. Normalno, osim stvar koja je haram. Ne može čovjek uputiti dovu da mu Allah Đelešanu olakša nešto što je haram. Mora uputiti dovu da mu se Allah Đelešanu usmiluje da ostavi taj haram. I zato vjernik je daleko. Ova nas kazivanja sa uče da je vjernik daleko od toga da pomisli, da je vjernik daleko od toga da čini neku stvar sa kojom Allah Đelešanu nije zadovoljan. Neku stvar koja će ga odvesti u Allahu subhanahu wa ta'ala srđbu. Međutim, kada činimo ova dobra djela, Allah Đalešanu nas podučava i uči nas da uputimo dovu da nam Allah Đalešanu to olakša. I zato u prošlom predavanju sjećate se one dove koje je poslanik sallallahu alaihi wa sallam podučio Muaza. Da poslije svakog namaza rekne Allahumma a'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadatike. Allahu pomozi mi da te spominjem. Pomozi mi da ti zahvaljujem i pomozi mi da ti na lijep način činim ibadet. Znači pogledaj, pomozi mi, Allahu pomozi mi, pomozi mi šta? Pomozi mi da činim ibadet. Što znači kolika je potreba čovjeka, kolika je čovjeka ova potreba za dobom. Međutim, da Allah Đelešanu sačuva, čovjek često dođu mu te periodi kada zaboravi dobu. Kada pomisli, hajde doba, nije toliko sada bitna. Međutim, ako vidimo u riječi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, vidjet ćemo da poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas podučava da je doba, da dova, da je to u stvari srž ibadeta. Da dova, da je to u stvari srž ibadeta, da je to u stvari ibadet. A to je hadis koji je zabilježio Imam Ahmed u svom Musnadu od Nu'man ibn Bashira, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ad-du'a huwa al-ibada. Dova to je ibadet. Dova to je ibadet. I zato pogledajte. To smo također spominjali Fatiha. Fatiha u stvari nije ništa drugo nego dova. Kad kažeš Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin. Hvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, milostivom, samilosnom, vladaru sudnjeg dana, samo tebe obožavamo i samo tebe pomoć tražimo, uputi nas na pravi put. I rekli smo, sve ovo dolazi da se umiliš, da se približiš Allahu subhanahu wa ta'ala, da se odazove ovoj tvojoj dobi. A to je to dola, uputi nas na pravi put. I zato pogledajte tu mudrost. Na svakom rekiatu ti od Allaha subhanahu wa ta'ala tražiš i dobu mu upućuješ, i dobu mu pućeš da te uputi na pravi put. Ako si na pravom putu, da učvrsti svoje stope na tom pravom putu. Jer čovjek može da Allah Đelešanu sačuva. Da nakon pravog puta da ode u zabludu. Da ode u dalalet. Da nakon što je bio obavljio namaz, da ode, da postane od onih koji su ostavili namaz. Nakon što je ostavljio ovaj haram, da se vrati harama. Sa koji se, da kažemo, prije skimo. Da se Allah Đelešanu, da Allah Đelešanu, draga braću, od toga sačuva. I zato je velika čovjekova potreba. I zato bilo koju stvar čovjek koju hoće raditi. Ako smo vidjeli, ako je to tako kada je u pitanju ibadet, kada je u pitanju namaz, kada je u pitanju zekat, kada je u pitanju post, zar nije onda preče da se ta dova nađe u stvarima gdje čovjek hoće neku dunjalučku korist. Normalnost, korist koja je halal. Dunjalučku stvar koja je halal. Hoćeš posao, hoćeš ženu, hoćeš kuću. Hoćeš ovo. Međutim, ljudi, pogotovo mladi ljudi, dosta puta srljaju u te stvari bez da Allahu Đelešanuhu upute dovu. I da od Allaha subhanahu wa ta'ala traže beričet. Da im Allah Đelešanuhu dade beričet u toj stvari. Jer ponekad se neka stvar čovjeku na prvi put može učiniti da je hajrli. Međutim, u stvari to nije hajr za njega. I o tome smo govorili kada smo govorili o značenju stihare dove. Međutim, ovi momci su također uputili Allahu Đelešanu dovu da im da milost i da ishod ovoga što su oni htjeli da urade. Da ishod toga bude hajli. A to je kada su rekli وَهَيِّ لَنَا مِنْ أَمْنِنَا رَشَدًا i podari nam uputu u ovom našem postupku. Kaže Ibn Kesir rahmetullahi alaihi, komentarišući ovaj kuranski ajet, to jeste podari nam lijep svršetak. Da ishod
i svršetak ovog djela, bilo dunjalučki, bilo ahiretski, da u tome bude hajr. Jer ponekad čovjek kada pođe, kada pođe s nekom stvari, na početku mu se čini da u tome hajr, međutim Allah Đelešanu da, da se uspostavi da na kraju nije bilo hajr za njega u tome. Jer se ponekad učini čovjek obrnuto, ponekad čovjek u nekoj stvari na samom njenom početku bude iskušan, međutim Allah Đelešanu na kraju da rezultate, hajrli rezultate tog djela. I zato Allah subhanahu wa ta'ala nam govori i podučava nas وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. A kaže kraj i ishod pripada bogobojaznim. Kraj i ishod pripada bogobojaznim. I zato je poslanik sallallahu alaihi wa sallam dobio, kao što je došlo u musnadu imama Ahmeda, od Busr ibn Arta, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam dobio. Dobro, brate, pažnju na ovu dobu. Tako, braću, čovjek kada dovi dobama iz Kur'ana i sunnata poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A poslanik sallallahu alaihi wa sallam je učio dovu Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Wa ajirna min khizji dunja wal ahira. Allahu uljepšaj ishod svih naših stvari. Uljepšaj ishod svih naših stvari. I sačuvaj nas od poniženja na dunjalu i na ahiretu. I sačuvaj nas od poniženja na dunjalu i na ahiretu. Međutim, draga braćo, kada govorimo o dobi, potrebno je da ukažemo na jednu stvar. A to je da dova, kada digneš ruke i svojim srcem se obratiš Allahu subhanahu wa ta'ala i kažeš Allahu dragi, smiluj se. Bilo da dobiješ za sebe, da kažeš Allahu lakšaj. Allahu izbavi me iz ovoga u čemu sam ja sada. Ako je, na primjer, čovjek u nekom iskušenju, i osjeća se nemoćan. Kaže Allahu, podari mi snage da iz ovog izađem. Ili, na primjer, moli Allah subhanahu wa ta'ala da mu podari hajrli ženu, da mu podari hajrli brak, pa kaže Allahu, dragi, podari mi hajrli ženu. Ili žena da dobi, kaže Allahu, podari mi hajrli muža. Ili da čovjek kaže Allahu, podari mi hajrli dijete, hajrli potomstvo. Svaka ta doba sa kojom mi dobimo, draga braćo, ta doba ima put od tvojih ruka, odnosno put od tvojeg jezika, pa do Allaha subhanahu wa ta'ala. Ta doba ima put koji mora da pređe ako hoćemo da ta doba bude primjera. Međutim, ako je taj put zaprljan, ako na tom putu ima prepreka, ta doba neće moći da dođe. Isto čovjek kada hoće da ide nekim putem, međutim na putu ima prepreka. Makadam, pa se odvarila stijena, pa se odvarilo, čovjek ne može da ide. E tako isto doba ne može da ide putem koji je uprljan grijesima. I zato jedna od stvari kojom nas je podučio poslanik sallallahu alaihi wasallam jeste da čovjek ne smije da čini harame, odnosno da ti njegovi harami su uzrok da Allah subhanahu wa ta'ala ne primi njegovu dovu. I zato kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam u jednom dužem hadisu, kada je spomenuo čovjeka koji dovi, kaže dovi, kaže ja rab, ja rab. Ovako kaže poslanik alaihi salatu wasalam. Kaže taj čovjek, kaže ja rab, ja rab. O gospodaru, o gospodaru. Kaže, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram. A kaže, poslanik alejhi salatu vesselam, kaže, međutim, njegova hrana je haram. Njegovo piće je haram. Njegova odjeća je haram. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, fa anna yustajabu lahu. Pa kako će se tom čovjeku odazvati? Kako će se tom čovjeku odazvati na tu njegovu dovu? Kako će se, draga braćo, odazvati čovjeku na dovu čiji je put zapljan grijesima? I zato ovdje ponovo vidimo jednu stvar, a to je opasnost grijeha. To je opasnost grijeha. Posebno što treba da obratimo pažnju. Da li ima možda kod nas neke grijeha na koje ne obraćamo pažnju? Na koje ne obraćamo pažnju? Nismo svjesni možda da su to grijesi koji nam ugrožavaju život. Koji nam ugrožavaju život. Jer čovjek uvijek koju god nedaću vidi u svom životu, vidi da je uzrok tome šta? Vidi da je uzrok tome da su to njegovi grijesi. Znači, čovjek koji je pametan. Čovjek kojem je Allah Đelešanu podario nur imana. Kada mu se nešto desi, on gleda u sebe. Međutim, ljudi kojima Allah Đelešanu nije podario iman, kojima nije podario nur imana, njima problemi koji se dešavaju, oni uvijek u drugim traži. Pa kaže, problem u tome, problem u ovome, pa problem u ovom mom prijatelju, pa problem u majci, problem u babi, problem... Uvijek gleda da je problem u nekom drugom i traži ga. I ako nije, on traži u nekom da ga vidi. Međutim, vjernik, kojima Allah Đelešanu podario iman, svaki problem, on gleda da je problem u njemu. I u njegovom odnosu prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovo je jedna stvar koju nam govori Allah subhanahu wa ta'ala.
i njegov poslanik alejhi salatu vesselam. Međutim, ponekad i čovjek koji je musliman, koji je mumin, ovu stvar ne može da dokući. Pa kaže kako? Ovaj mi učinio zulum. I sad ti možda učinio nekad nekom zulum. Pa da ti Allah dželle šanuhu vratio taj zulum preko tog zulumčara. Sjeti se, imaš li ti zuluma? I zar ti učinio zulum nekome? Pa da Allah dželle šanuhu ti taj tvoj zulum vratio preko nekog zulumčara koji ti je poslao da učiniš isto ono što si ti radio drugim. Međutim, što je Allah dželle šanuhu, što nam više daje imana, čovjek više ove stvari i pojave razumijeva. Uglavnom, draga braćo, ako je ovo stvar, ako nam Allah dželle šanuhu ovdje u Kur'anu navodi primjer ovih mladića koji su krenuli ovo jedno ovako hajdili djelo, a to je da ostave taj dunjaluk radi svoje vjere i da bi sačuvali vjeru. Allahu dželle šanuhu su putili to da im Allah dželle šanuhu to olakša, jer bez Allahove milosti nema nikakvog uspjeha. Bez Allahove dželle šanuhu milosti nema uspjeha ni na dunjaluku, niti na ahiretu. I može li čovjek onda da se osloni na sebe i na svoja djela, da misli da će ostvariti neki uspjeh na dunjaluku i na ahiretu? Pogledajte poslanika alejhi salatu vesselam. Kada podučava tome ashabe i podučava generacije posle njih. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, niko od vas neće ući u džennet sa svojim djelima. Pa kaže ashabi, niti Allahu poslanče. Kaže, nije Allah, nije. Osim, kaže, da me Allah obuhvati, osim da budemo obuhvaćeni Allahovom milosti. Da me Allah dželle šanuhu obuhvati sa svojom milošću, tada ću ući u džennet. I zato uvijek svaki uspjeh prepuštamo i oslanjamo se na Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, draga braćo, čovjek krene hajli stvarima. Kreneš putem da naučiš Kur'an. Što smo prošli put skrenuli posle predavanja, pažnju na to. Hoćeš da naučiš ispravno i pravilno učiti Kur'an. Hoćeš da naučiš određen dio Kur'ana na pamet. Hoćeš da postaneš hafiz. Hoćeš da završiš fakultet, o bilo kojim naukama da se radi. Hoćeš da to bude lahko. I misliš da je to lahko stvariti. Međutim, pogledaj, jesi li Allahu subhanahu wa ta'ala koliko puta uputio dovu da ti Allah dželle šanuhu olakša to, pa da naučiš pravilno učiti Kur'an. Pa da postaneš hafiz, pa da postaneš ovo, pa da postaneš ovo. Znači, vidjet ćemo da ovu stvar kod sebe zapostavljamo i mislimo da je dova nešto što smo razumjeli. Međutim, vidjet ćemo ako učimo Kur'an, Allahu dželle šanuhu knjigu, da nam Allah dželle šanuhu na različite načine i u više kazivanja nam spominje i daje nam do znanja kako je dova ta koja je uzrok uspjeha koje Allah dželle šanuhu dao poslanicima i koje Allah dželle šanuhu dao dobrim ljudima, onima o kojima govori u svojoj plemenitoj knjizi. Druga stvar što ćemo vidjeti ovdje kod ovih mladića, a to je, šta je to, da tako kažemo, da postavimo pitanje, šta je to što je natjeralo ove momke da ovo učine? Po jednom predanju se kaže da je tog dana bio praznik u ovom narodu, gdje su ovi mladići živjeli. Bio praznik gdje se činilo ono sa čim Allah Đelešanu nije bio zadovoljan. Gdje se klalo radi nekog drugog, a ne radi Allaha. Gdje se radilo ovo, gdje se radilo ovo. I da su ti mladići na dan tog praznika, da su počeli da izlaze jedan po jedan. Da se odvraće, da se onaj odvajaju od tog teferića. Znate ono kako je teferić? I da uvijek ima nekad neko se odvoji. Jedno ili dvoje se odvoje radi nečega. Tako su ovi mladići počeli da se odvajaju jedan po jedan. I počeli su ono da pričaju, što bi se reklo slučajno, i da kažu, ja nisam zadovoljan s ovim što ovaj narod radi. Pa ovaj reku, nisam ni ja zadovoljan. Sve tako dok i nije bila jedna skupina. A rekli smo da iz kuranskog izraza fitjetun, da možemo zaključiti oblik, na način na koji se kori oblik ove riječi, a to je džem'ul qilla, da ukaziva da je bilo ispod 10, da je bilo manje od 10 mladića. I da su onda oni rekli, hajdemo u pećinu, sklon ćemo se u jednu pećinu. Jedan od njih je rekao, ja znam jednu pećinu, gdje je moj otac sklanio, ona, gdje bi znao skloniti stoku, hajvan, pa hajmo tu u pećinu da se sklonimo. I tamo su otišli, onda su zaspali, ostali su 300 godina. Međutim, jednom drugom kazivanju se kaže da je vladar čuo da ima skupina mladića koja ne obožava ono što obožava drugi narod, da obožava kipove, nego da obožava i Allaha jednog jedinog. I da je zovno i rekao šta to radi. Pa da su oni pred njim rekli, to ćemo kasnije vidjeti u ovom jednom ajetu, da su rekli obožavamo Allaha dželle šanuhu jednog jedinog. I da mi onda on rekao,
imate toliko i toliko, ili ću vas pobiti. I da su onda oni u tom periodu koji im je dao da razmisle o tom svom govoru, da se onda sklonili u pećinu. Međutim, bilo, kako bilo, bilo čemu da se radi. Šta je to natjeralo te mladiće da ostave taj život u kojem su živjeli i da odu da žive u jednu pećinu? Draga braćo, nije ništa drugo nego jak oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Jak tevakul, jak oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala koji su imali pa su uradili ovu stvar, a pazite, nisu bili poslanici. Ovi mladići nisu bili poslanici. Međutim, Allah dželle šanuhu je njihovo kazivanje spomenuo u kojoj svojoj knjizi? Spomenuo u Kur'anu. U posljednjoj objavi. Kazivanje koje će se učiti sve do sudnjeg dana. Ne samo da je spomenuo njih, nego onaj pas koji je krenuo sa njima. Koji je bio ispred te njihove pećine. Allah dželle šanuhu ga je spomenuo da se spominje sve do sudnjeg dana. وَكَلْبُهُمْ بَاسِتُ مَدِرَعِهِ بِلْوَسِيدِ I njihov pas je bio ležao pružitih noga ispred te pećine. Pa Allah dželle šanuhu tog psa, što je bio sa njima, spomenuo u Kur'anu koji će se učiti sve do sudnjeg dana. Što znači da su ovi mladići svojim imanom zaslužili da budu spominjani sve do sudnjeg dana. Jer tako je slučaj sa hidli ljudima. Ljudi koji su od hajra. Allah dželle šanuhu njihov spomen ostavi sve do sudnjeg dana. Ostavi sve do sudnjeg dana. I zato kaže jedan od učenjaka Selefa. Kaže, ahlu sunnati ja'išun, va ja'išu zikruhum. Kaže, ahli sunnat živi, učenjaci ahli sunnat, oni živi i živi sjećanje na njih. I živi sjećanje na njih. Kaže, u ahlu bid'a, jamutun va jamutu zikruhum. A kaže, novotari. Oni umiru i oni kad umru, umre i sjećanje na njih. Oni kad umru, umre i sjećanje na njih. Samo ovdje, neko je braći spominio i govorio. Prije nekoliko dana smo bili dole u Sanđaku, u Novom Pazaru, na otvorenju jedne škole Kur'ana. Jedne škole Kur'ana koja se zove po jednom novopazarskom hafizu. Ismail Efendi Filip Aliću. To je bio jedan hafiz, novopazarski hafiz, ujedno je bio i muftija. I zateklo ga je zatekao ga je život, odnosno događaj komunizma, su ga zatekli, a bio je jedan od najuglednije uleme u tom vremenu. I normalno ono što je bilo, što znamo, što smo slušali da se dešavalo u komunizmu, jeste da su tada žene ovdje kod nas počele da skidaju zarove. Znači, do tada nije bio običaj žena da hode od krivenog lica. Međutim, kada su došli komunisti, tada su počele zarovi da se skidaju. I Udba je tada došla ovom hafizu, ovom muftiji, i rekla mu je, došlo je vrijeme da se zarovi skidaju. Međutim, ljudi ovdje i žene ovdje ga neće skinuti, sve dok ti ne izdaš fetvu da žene skidaju zarove. Sve dok ti ne izdaš fetvu da žene skidaju. I zato smo došli ovdje kod tebe i tražimo od tebe da izdaš tu fetvu. On je rekao, ja tu fetvu ne mogu izdat tako lahko. Ostavite me, kaže, do ujutru, i onda kod mene dođete ujutru, ja ću vam reći svoje mišljenje. I oni su otišli. Međutim, taj čovjek je više volio da umre. Da umre ujutru, nego da po tom prisilom da izda tu fetvu. I taj čovjek je tu večer, poslije noćnog namaza, poslije jacije namaz, počeo da obavlja noćni namaz. Noćni namaz u kojem je, vjerovali ne, molio Allaha subhanahu wa ta'ala da mu podari smrt prije nego što ujutru udbaši dođu. Da mu podari smrt prije nego što ujutru udbaši po njega dođu. I dobio je, a dok nije osvano, Allah subhanahu wa ta'ala mu je oduzeo dušu. Ujutru kada su došli, našli su hafiza Ismaila da je preselio. Međutim, dobio je čitavu noć da mu Allah dželle šanu podari smrt. Međutim, da ne dočeka, da kažemo to poniženje, to prisilu. Da izda i da bude sebe, da muslimanka skine ono što je od njezine vjere. Ono što je od njezine vjere i ono što se praktikuje
još od žena Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Se razgovori danas koji govore, kada govore o pokrivanju žene i kažu da žena pokriva lice, kaže to nema nikakve osnove. To nema nikakve osnove. Međutim, pogledajte kako je prava tradicionalna ulema sa naših prostora, kako je doživljavala tu stvar. Iako kod te stvari postoji razilaženje kod islamskih pravnika, kod islamskih učenjaka. Da li je obaveza žene da pokrije lice ili ne? Međutim, svi su složni da joj je pohvalno. Svi su rekli da je pohvalno. Ali su se razišli da li je obaveza ili nije. I kogod kaže da to nema osnove u islamu, taj čovjek najmanje možemo reći da laže. Najmanje možemo reći da laže. Jer takve stvari, da kažemo, su došle i u govoru ashaba, tumačujući neke kuranske ajete, kao što je došlo u mnogobrojnim hadisima od Buhari i Muslima i tako dalje. Međutim, pogledaj, ovaj čovjek, njegov spomen je ostao sve do dan danas. I danas je našla skupina mladića koja hoće da postanu hafizi Kur'ana i svojoj školi su dali takvo ime. Znači, što znači da Allah Đerlašanu, kada je neko na hajru, ostavlja njegov spomen sve do sudnjeg dana. Taj čovjek ne želi da se on spominje. Ne radi to radi spomena. Ali Allah Đerlašanu sačuva njegov spomen. Pa tako isto ovi mladići. I svi ljudi hajrili iz ovog umeta. Allah Đerlašanu je sačuvao njihov spomen na osnovu jačine njihovog imana. Na osnovu njihovog oslanjanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Zamisli tog oslonca na Allaha subhanahu wa ta'ala. I zamisli tog ubjeđenja. I zamisli tog imana. Da dođeš i da doviš Allahu subhanahu wa ta'ala da ne dočekaš sabah. Zato što znaš da ako te Allah Đelešanu poživi poslije tog sabah namaza, da možeš biti iskušan i da ćeš biti iskušan i da možeš da dođeš sa stvari koja neće biti od hajra za tvoju vjeru. Ja mislim tog imana. Sam ste te duše, kako ta duša živi sa Allahom subhanahu wa ta'ala, koja ima toliku, znači, nema ta duša, ne zna za ovaj dunjaluk. Ovaj dunjaluk je prolazan. Samo je Allah subhanahu wa ta'ala vječan, samo je ahiret vječan. I dođe čovjek i moli Allah subhanahu wa ta'ala, pa da je mogo da kaže, uprisili sam, bit ću prisiljen. Međutim, musliman ima ponos. Musliman ima ponos kojeg se drži. Ne da svog ponosa. Ne da svog obraza. Umire sa svojom vjerom, ali umire sa svojom vjerom. Za razliku da Allah Đelešanu sačuva od ljudi koji prodaju svoju vjeru. Za jedan dinar ili za jedan dirhem. Ko što je to došlo u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa svi ovi mladić, da kažem, ako pogledamo ovaj događaj, vidjet ćemo da ono što je natjeralo, što je bio uzrok da učine ovo, imali su smirnosti. Međutim, šta su radili? Imali su toliki osnovnost na Allah subhanahu wa ta'ala da su bili dovoljno jaki, snažni da kažu mi ovo sve ostavljamo, Allaha radi. Mi sve ovo ostavljamo, Allaha radi i Allah će nas pomoći. I zato, drago braćo, ako pogledam na tevekul, na osnovnost na Allah subhanahu wa ta'ala, vidjet ćemo kako Allah Đelešanu nam govori o tevekulu. Ne govori nam Allah Đelešanu o tevekulu kao da je to nešto pohvalno. Eto ono, hajde budite, ali lijepo je da budete, ona, da se oslonite ponekad na Allah. Allah Đelešanu kaže وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُ مُؤْمِنِينَ. Pa na Allaha se osloniti ako ste mu'mini. Ne kaže ako ste muslimani, nego ako ste mu'mini. Što znači ako se na Allaha ne oslonite, ako nemate snage da se na Allaha oslonite u svojim stvarima, u svom životu, onda niste mu'mini. Onda nemate pravi iman kod sebe. I zato, draga braću, stvar oslanjanja na Allaha subhanahu wa ta'ala je velika stvar u kojoj čovjek treba da razmišlja. Treba prije svega da vidi, da nauči šta je to osnovnost na Allah subhanahu wa ta'ala. I obavezan osnovnost na Allah subhanahu wa ta'ala. Šta da se nađe kod mene? Pa da budem od onih koji se pravo i ispravno oslanjaju na Allah subhanahu wa ta'ala. I zato pogledajte Allah Đelešanu nam. Sve ovaj primjer poslanika, iskušenja. Sve je to primjer tevakula. Primjer osnovnosti na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alaihissalam bacaju ga u vatru. Međutim, on je bio... Bio je ubjeđenja da će ga Allah Đelešanu spasiti. I bio je ubjeđenja da će Allah Đelešanu dati da hajli bude ishod. A ne mora uvijek značiti hajli ishod da bude da čovjek ostane živ. Mi ponekad mislimo da je samo hajli ishod ako čovjek ostane živ. Ne. Nekad može biti hajli ishod da čovjek umre. Da čovjek preseli. Da čovjek bude ubijen. Da čovjek postane šehid. Međutim, da Allah Đelešanu sa tim činom sačuva njega i njegov iman od iskušenja i da Allah Đelešanu da generacijama poslije njega da se povedu za njegovim dijelom i za njegovim činom. Pogledajte Musab ibn Umeira.
jednog od najvećih ashaba Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Jednog od najvećih ashaba Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kada je preselio? Nije dočekao da poslanik sallallahu alejhi vesellem uradi ovo, ni mnoge stvari nije dočekao. Međutim, Allah dželle šanu je dao da se generacije povedu za Musab ibn Umejrom i za onim žrtvovanjem za islam koje je činio Musab ibn Umejr. I zato Allah dželle šanu nam navodi primjer poslanika koji su ubijeni. وكأي من نبي koliko je bilo poslanika, ko Allah dželle šanu navodi nam govori o poslanicima koji su bili ubijeni, poslanik od Allaha dželle šanu, međutim ubijen. I zato nije hajr i sošetak uvijek, ponekad može biti hajr i hajr i sošetak ishod da čovjek preseli, međutim da ga, da Allah dželle šanu sačuva njegovu vjeru, da Allah dželle šanu sačuva njegovu vjeru. Zbog čega Allah subhanahu wa ta'ala ove mladiće uspavao 300 godina? Evo postavljam sad jedno pitanje. Zbog čega Allah dželle šanu ove mladiće uspavao 300 godina? Uspavao je da budu ajet, da budu dokaz ljudima. Međutim, uspavao je da sačuva njihovu vjeru. Allah dželle šanu uspavao da sačuva njihovu vjeru. Svi ti vremeni koji su prolazili, bili su vremena paganskih vladara koji nisu obožavali Allah subhanahu wa ta'ala. I Allah dželle šanu je i svoje ljubavi i milosti prema njima nije htio da budu iskušani, nego je čuvao njihova tijela, čuvao njihov iman, da na tome je zaspu, kako ne bi došli u iskušenje. I onda kada je došlo vrijeme vladara koji obožavao Allah subhanahu wa ta'ala, thumma ba'athnahum, onda smo ih, kaže, probudili. Onda smo ih probudili. I da ljudi vide dokaz u tom njihovom slučaju. I zato kaže Allah dželle šanu na koliko mjesta u Kur'anu nam navodi primjer oslanjanja na Allah subhanahu wa ta'ala i primjer sigurnosti u Allah. Pogledajte ovo. Ulema kada govori o oslanjanju na Allah subhanahu wa ta'ala, govori o jednoj stvari koja se zove fiqa, koja se zove sigurnost. Koja se zove sigurnost. A to je da budeš siguran u Allaha subhanahu wa ta'ala da će ti dati ono što ti je obećao. I ove dvije, bez ove stvari, bez sigurnosti, da budeš siguran da će ti Allah dželle šanu dati ono što ti je obećao, ne može da se nađe pravi tevakul. Pravo oslanjanje na Allaha subhanahu wa ta'ala. I sada pogledajte primjer majke Musa alaihi salam. Še Allah dželle šanuhu joj kaže, wa uhajna ila ummi Musa, rdi'i. Kada se Musa, alaihi salam, rodio, mi znamo kazivanje, da je bilo vrijeme kada su ubijali mušku djecu, kada su ostavljali žensku djecu, i tada se rodi Musa, alaihi salam. Rodi se u vremenu, u teškom vremenu. I Allah dželle šanuhu objavi njegovoj majci, wa uhajna ila ummi Musa, rdi'i. Kaže, mi smo objavili Musa ovoj majci da ga doji. Doji ga. Bojiš se za njega, međutim doji ga. Fa iza hifte alejhi fa alqihi fil jam. Međutim, kada se prepadneš za njega, kada te ufati strah da će doći stražari faraona, da će ga naći, kada osjetiš da je došlo to vrijeme, ti ga fino zamotaj to dijete, ko se beba zamotava, stavi ga na jedan splav, fa alqihi fil jam. I onda ga kaže, pusti. Pusti ga, kaže, u rijeku. Koju rijeku? U Nilu. Znate kolika je Nil rijeka? Nije Nil ko što je Neretva. Znači to je more u odnosu na Neretvu. Međutim, kaže, kada se prepadneš, fa iza hifti, alejhi, kada se prepadne za njega, fa alqihi fil jam. Onda ga, kaže, baci u rijeku. Subhana, majka da baci svoje dijete u rijeku. Majka da baci svoje dijete u rijeku. Međutim, ovdje Allah dželle šanu i sobraća i kaže, baci ga. Wala takhafi wala tahzani. Ali kaže, nemoj se žalostiti ni strahovati. ولا تخافي ولا تحزني انا رادوه اليك نموي استراحت نموي جالستي ميچمو تيغا vratiti الله جل شانه kaže ميچمو تيغا vratiti وجاعلوه من المرسلين يوچيلي چمو دا بودي اوت پسلانيكا رزي زميسته تي سيگورنوس والله سبحانه وتعالى اي سيگورنوس تو بي ريچ الله سبحانه وتعالى كلكو بيلا سيگورنا او تي ريچ نموي استراحت نموي سجالستي ميچمو تيغا vratiti ذا يدا ماي كوزلا سوي ديتي پستلا. Evo nek ide. Međutim, Allah dželle šanu ga sačuva. I imala je oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala da uradi ono što Allah dželle šanu naredio. Jer oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala, draga braćo, biva u izvršenju onoga što Allah dželle šanu naredio i klonjanju onoga što Allah dželle šanu zabrani. Ove dvije stvari biva oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Mora nešto da uradiš što Allah dželle šanu, međutim bojiš se. Bojiš se da ako ostaviš haram posao, da ćeš ostati bez nafaki. Bojiš se da kuraniš ovo, ako počneš klanjati, da ćeš ostati bez nafake, da ždu se problema. Ne boj se, osloni se na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah dželle šanu će ti pomoći u svakoj tvojoj stvari.
u činjenju što ti Allah Đelešanu naredio i u klanjenju onoga što ti Allah Đelešanu. Ako se osloniš na Allah subhanahu wa ta'ala. I zato Ibn Qayyim rahmetullahi alayhi kaže, da bolest vjere u stvari nije ništa drugo. Osim da čovjek bude bez vjere ili da čovjek bude sa vjerom, međutim da nema tevekula. Zapamtite dobro ovu riječ Ibn Qayyima. Kaže da je bolest vjere, da imaju dvije vrste bolesti. Prvo je da čovjek ne bude bez vjere. Znači da mu Allah Đelešanu oduzme vjeru. To je najveća bolest. Ili da čovjek ima vjeru, međutim nema tevakula, nema oslanca na Allah subhanahu wa ta'ala. Šta to znači? Imaš vjeru, međutim ne smiješ. Znači to isto nekome Allah Đelešanu dao snagu, međutim ne smije. Kakve fajde od te njegove snage? Kakve fajde od te tvoje vjere i od tog znanja što ti Allah Đelešanu podario, ako ne smiješ da se upustiš ono što ti Allah Đelešanu naredio, pa da izvršavaš ono što ti Allah Đelešanu naredio i da se kloniš onoga što ti Allah Đelešanu zabranio. I zamislite da čovjek onda čitav svoj život provede razmišljajući o tome kako li ova vjera lijepa. Kako je mašala Islam lijep, Islam naređiva to, Islam zabranjiva to, međutim ti daleko od svega toga. Ili kažeš kako je lijep sunnet poslanika alejhi salatu vesselam. Međutim, nemaš hrabrosti da radiš ono što je poslanik alejhi salatu vesselam radi. Kažemo subhanallah, kako je lijepo, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeo. Kako je lijepo, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spavao. Kako je lijepo, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se lijepo obraćao ljudima. Međutim, nemaš snage da smogneš da i ti činiš tako kao što je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ovi mladići su, draga braćo, spojili dvije stvari. A to je da su spojili znanje i djelo. Spojili su znanje i djelo. I to njihovo vjerovanje u Allaha Đelešanu jednog jedinog. I što su spoznali da Allah Đelešanu jedan jedini gospodar je odvelo da to gospodara obožavaju. I da čitav svoj život posvete tom gospodaru subhanahu wa ta'ala. Međutim, danas ljudi, koliko je danas ljudi, na primjer, ima neki problem. I ljudi kod nas većinom kad imaju neki problem, odmah misle da su džini. Ljudi čuli ono zapisi, siheri, džini, ovo, ono, i malo nešto, onda zaboli stomak, nema više doktor, da ide doktor, sad su džini. Znači, glavna stvar, razumiješ, zabolite ruka, džini. Zabolite glava, džini. Znači, danas su ljudi, zato što su, da kažemo, možda prokupirani sa tim, što su ljudi zapostavili vjeru, a čuli su o tim stvarima, ili da kažemo, bili su daleko od vjere, pa je malo vjera došla do njih. I čuli su da imaju džini, čuli su da imaju šeitani, čuli su da imaju meleci, i sad sve što imaju, kakvi god imaju problema, ljudi misle da su džini. Pa ako ti zaboli stomak, idi doktor, reci doktor, boli mi stomak. Ako ti doktor dadne lijek, pa vidiš i dalje te boli stomak i kaže, sine, u redu ti je stomak. Međutim, tebe i dalje boli stomak i onda možeš vidjeti jesu to džini. Međutim, osnova je kod čovjekovi, da kažemo, fizički poremećaja, da su to bolesti. I Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je rekao da svaka bolest ima lijek. Međutim, danas ljudi imaju taj veliki vakum, tu veliku prazninu. Nema te duhovnosti. I onda ljudi zato idu tim nekim, da kažemo, duhovnim pravcima koji su daleko od Kur'ana i Sunneta. I zato vidite, na primjer, primijetili ste kako se budizam širi na zapadu. Znači koliko ima ti neki, da kažemo, poznati ličnost koji su postali budisti. Zbog čega? Zato što sav taj zapad se temelji na samoj materiji. Nema ništa duhovno kod njih. I bilo koja god budaleština da dođe tamo sa istoka, ljudi u to počnu da vjeruju. Ja sam imao jednog šeha svog, pred kojim smo ovako učili. Taj šejh je u isto vrijeme bio, on je bio on inženjer, naftni inženjer. Međutim, iz jedne ulemanske porodice, tako da su ono, što se kaže, u kući pokupili to veliko znanje. Međutim, vam kada je došlo vrijeme fakulteta, ono, upisali su ove nauke, tako da od toga žive, a da ovo vamo što rade fi sabilillah, rade čisto Allaha radi. I kaže, ja sam jednom ovaj šejh na priči, jedne prilike bio, kaže, u Londonu na nekoj praksi. Znači, radio smo u nekoj firmi, u nekoj praksi. I kaže, bio je čovjek, potrefilo se, kaže, da sam radio u kancelariji zajedno sa jednim čovjekom, na muslimanom, Britancem. Kaže, koji je svako jutro donosio jednu bocu, nekakav sok, pod radnicima sok i to pio. I kaže, svako jutro vidim mi, jedemo, ja jedem sandvič, on jede sandvič, ja što ja znam, pijem taj sok, on ima neki svoj sok. Međutim, kaže, ne znam koji je sok, koja vrsta soka. Bilo je, kaže, nešto žuto. Uglavnom, uspostavilo se da taj čovjek čitavo jutro da je pio svoju mokraču. Da umjesto soka, da je pio mokraču. Zbog čega? Kaže, ja sam tako, kaže,
bio u zabludi, hodo, tražio, kaže dok nisam našao neku vjeru u Indiji, koja kaže da čovjek toliko treba da, glavni uzrok za uspjeh je da čovjek porazi svoj nefs, porazi samog sebe, svoje strasti. A kaže, najbolji način je da radiš ono što ti najogavnije. A to je, kaže, da piješ svoju mokraću. I kaže, zato mi, sljedbenici ovog pravca, kaže, mi pijemo svoju mokraću. Da Allah Dželešanu sačuva. Znači, pogledajte u kakve ljudi stvari idu radi toga što nema kod njih što nema zdrave osnove za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Što znači, draga braćo, da te stvari. Uglavnom, da se vratimo, danas ljudi kod nas, kad ima neki problem, ono, ima kod sebe malo vjere, odmah traži nekog efendiju, traži hafiza, traži hađu, da im Bogat riješi problem. I onda dođe čovjek, počne s tobom pričati, ima problem ovo, ostavila me cura, ovo, našla drugog, ja imam još jednu curu, ovo, ono. Znači, u velikom slučaju je ti ljubavni problem. Ljudi sad misle, međutim, što je najveći problem. Ljudi misle da ti sada njemu ono, dodirnu ga, ko čarovnjak iz oza, i da će sve biti kako treba. I ljudi misle, znači daj samo zapis neki zapis, ima li Bogat neka dova, da ja učim. Međutim, kad kažeš, Allahu robe, prva stvar je da obavljaš namaz. Boga mi, da obavljam namaz, kako će ja se dobavljati? Kaže, ima hođa, kaže, na bradni, samo zapiše i gotovo, nema namaza, nema klanja, nema ničega. Međutim, draga braćo, znači osnova je za ovo, da čovjek ako bude pri vjeri, da će manje biti podložan takvim napadima, utjecajima, nekako bude od njih koji se ne drže, Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Ako bude od onih koji se ne drže Allahu subhanahu wa ta'ala vjere. I zato, znači prava vjera, iskrena vjera, istinska vjera, vjera istine, je da obožavaš Allaha subhanahu wa ta'ala u svakoj sekundi svog života. Da nema nijedne sekunde svog života da nije u ibadetu, da nisu ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala, i to je ono radi čega te stvorio tvoj gospodar subhanahu wa ta'ala. Da robuješ samo njemu subhanahu wa ta'ala. I zato vi mladići su skontili, Allah jedan, Rabbu samavati wal ard, gospodar nebesa i zemlje. Allah dželle šanu, taj koji je gospodar nebesa i zemlje, on jedini zaslužuje da se njemu čini ibadet. On jedini zaslužuje da se njemu čini ibadet. To je, draga braćo, vjera istine. I to je ono čemu nam Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kazivanju govori. Zatim ono što također zadržat ćemo se još na jednoj pouci. A to je da iz ovog kazivanja vidimo, nakon što smo vidjeli važnost dove i važnost tevekula, da vidimo jednu stvar, a to je riječ istine. Ovi mladići su došli pred ovog vladara i rekli su Rabbu samavati wal ard, gospodar nebesa i zemlje. Ovi mladići su pred jednim nepravednim vladarom koji može da radi ono što radi. Znači svaki vladar je, da kažemo, moćan kada je u pitanju ono što se nalazi u njegovim rukama. Može da ih ubije, može da učini ovo, može da učini. Međutim, ti mladići kada su stali pred ovog vladara, rekli su Rabbuna, Rabbu samavati wal ard, naš gospodar i gospodar nebesa i zemlje. Len nedu'uva min dunihi ilaha. I mi se nećemo klanjati, ni moliti nikakvom božanstvu sem Allah. Lekad kulna idem šatata, mi bi, kaže, tagada bili daleko od istine. Haula i qawmu nettehadu min dunihi alihi. Kaže, ovaj naš narod, ovo je sve po jednom mišljenju, mufessira, sve ove riječi se oni obraćaju vladaru. Kaže, ovaj naš narod je uzrao božanstva od Allaha subhanahu wa ta'ala. Laula ya'tuna alayhim bi sultanin bayyin. Zašto ne dođu sa ispravnim dokazom? Zašto ne dođu sa ispravnim dokazom za ovo njihovo obožavanje ovih božanstava? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. A kaže, ko je veći zulumčar od onoga koji na Allaha iznosi laži? Kao što sam rekao, po mišljenju jednog broja mufessira, među njima imam Taberi, imam Kurtubi, šeheh Džemaluddin al-Qasimi, da su ovi mladići, s odnom kazivanju što smo spomenuli na početku predavanja, da su ovi mladići došli pred vladara, da je zovno. I da su rekli njemu u lice ove riječi. Znači, jačina njihovog imana ih je navela na to da uopšte pred sobom nisu vidjeli vladara. Da nisu vidjeli neku snagu, da nisu vidjeli neku moć. Vidjeli su samo da trebaju reći riječ istine. I rekli su te riječ istine. I zato, kada ima jedan učenjak šafijskog mezheba koji se zvao Iz ibn Abdissalam. On je imao nadimak sultanul ulema, sultanul ulemi, vladar ulemi. Toliko je bio poštovan da su ga, pazite, ulema, neobični svijet, da su ga prozvali sultanul ulema, sultanom ulemi. Znači, zamislite koliki ugled uživo. Tad je u Šamu bio običaj, bio jedan običaj,
da kada vladar izađe, kada izađe pred ulemu, ono znate, ko ste danas nekada gledate, znači kralj ima prijem uleme, znači samo dođu u šejihovi ulema, posebno. Tako jedan u njegovo vrijeme, jedan vladar u Šamu, kada bi izašao pred ulemu i pred svijet, oni bi mu se naklonili. Znači ono ko da malo mu čine ruku, oni bi mu se naklonili. I jedan broj uleme je to prihvatio. Hajde, ono šta ćemo, mora se. Ko što je nas ljudi, kaže šta će narod, tako najko, idemo i mi tu. I tako bi oni, dakle, da Allah Đelešanu sačuva, mu se naklonili. Međutim, kada je to vidio iz Abd al-Salam, ovaj učenjak, došao je pred vladara i rekao, znaš li ti da je to zabranio poslanik sallallahu alaihi wa sallam? I savjetovao ga i nagrdio ga rad toga što dozvoljava da mu se ljudi klanjaju, da mu se ljudi naklanjaju. Uglavnom tu ga je posavjetio, da sad skratimo kazivanje. Poslije tog kazivanja su došli mu oni, jel ona druga ulema koji su to gledali, i rekli su, tako nam Allah, mi smo se bojali, mi smo samo gledali kad će doći na uzak, kad će ti glavu otkinuti. Ti kaže da dođeš pod vladara i da mu kažeš kako tako činiš, kaže mi smo samo čekali trenutak kada će ti glava na jednu stranu, a tijelo na drugoj strani. Kaže on njima, kaže Allah mi, kaže ja, kaže kada sam se njemu obraćao, kaže ja, meni je, kaže, bilo svejedno obraćao se njemu ili kaže obraćao se običnoj mački. Klita. Kaže, bilo mi je svejedno predamno nalazi li se čovjek ili se nalazi, kaže, obična mačka. To jeste u tom trenutku Allah Đelešanu mi je dao tu snagu. To uopšte nije, ma kakav vladar bala. Ako je Allah Đelešanu to rekao, ako je to Allahu hak, ako Allah to zabranio, onda ima da ti to kažem bilo u kome je da se radi. I to je vjera, to je islam. Riječ istine se kaže bilo kod je u pitanju. A ne da kažemo kada je ono obični svijet, onda ružiš. Onda ružiš. Međutim, kada dođu ljudi koji su na poziciji, onda koji god da budalašnu kažu ti, kaže, mašala. Jes, ima to neke osnovi. Bilo kako budalašnu da kaže, on će reći mašala. Jesu, o kako si muda, Allahu akbar. Sve pamir da kaže, prospa mu se iz njega. Međutim, zbog čega? Zato što srca ljudi su vezana za dunjalk. Međutim, zato kaže poslanik alejhi salatu wasalam, zato kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji zabilježi imam Ahmed od Abu Mame, da poslanik alejhi salatu vesselam kaže afdalul jihadi kelimatul haq 'inda sultan jair. Pa zapamtite dobro hadis Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Da poslanik alejhi salatu vesselam kaže najbolji jihad je, kaže, riječ istine kod nepravednog vladara. Najbolji jihad, najveći stepen jihada je riječ istine kod nepravednog vladara. I zato vidite da hvala Allahu dželle šanuhu, ovaj naš ummet kroz svoju istoriju ima učenjake. I zato jedna od postavki u našoj akidu, u akide ehli sunnata vel džemata, jeste poštivanje uleme. Da se kaže da su naša ulema, da su to najbolji ljudi. Misli se naša ulema na Kur'an, koja je na Kur'anu i sunnatu poslanika alejhi salatu vesselam. Ulema koja je na Kur'anu i sunnatu poslanika alejhi salatu vesselam, to su najbolji ljudi za ovog ummeta. Za razliku normalno duleme koja je sklona dunjaluku, je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u kontekstu više hadisa da su to najgori ljudi. I da su to ljudi koji stoje na vratima džahnama i pozivaju ljude u džahnama. Međutim, ulema koja je na Kur'anu i sunnatu Allahu poslanika alejhi salatu ve sellem, to su najbolji ljudi ovog ummeta. I zato ćete vidjeti od vremena ashaba, od poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem pa do današnjeg dana, kako je Allah dželle šanuhu u ovoj u ovom ummetu dao uleme i učenjaka koji se ne boje se riječi istine, pa makar njihov život došao u pitanje. Pa makar njihov život došao u pitanje. I zato samo prevrtite sada u vašim glavama od, da kažemo, Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, kada se suprotstavio, kada se borio protiv otpadnika, protiv onih plamena, pa preko imama Ahmeda, koji kada su svi stali na stranu Mu'tazila, kada imam Ahmed jedan bio jedini, zamislite, jedini u tom vremenu, u Bagdadu i šire, koji je ustao i rekao, to je neispravno. A bilo oni koji su znali da je to neispravno, međutim nisu smjeli da kažu. Imam Ahmed je ustao i rekao, to je neispravno. A to je bilo mišljenje sa kojim su došli Mu'tazile, da je Kur'an stvoren. A mišljenje Ahli Sunnata wal Jamaata jeste da je Kur'an vječan, jer to je Allahov govor, to je Allahov osobina. Međutim, Mu'tazil, oba sekta je došla i rekao, jok, Allah dželle šanuhu, Allah je stvorio Kur'an. I zato imam Ahmed u zatvoru je rekao, kaže, da nije bilo, kaže, jednog griješnika, jedne pijanice, kaže, posustao. Ne bi imao toliku snagu.
A to je kad Imam Ahmed bio u zatvoru. Imam Ahmed je bio u zatvoru za vrijeme trojice halifa. Trojica halifa se smijeli, Imam Ahmed je bio u zatvoru. I sa njim u zatvoru bio jedan čovjek kojeg su doveli u zatvor radi alkohola, radi pijenja i griješenja. Međutim, znao, imao je ispravno znanje. I onda kada je zamislio, znači, pazite, Imam Ahmed kaže, udarali su me, dok ne bi pao u nesvijest. Pa bi došao sebi, pa me opet udarali, dok opet ne pao u nesvijest. I normalno čovjek godinama u takvom okruženju ponekad kaže, pa dobro, evo reću. Međutim, tad ovaj čovjek koji je bio zajedno sa njim u zatvoru, koji je bio, što se kaže, pijanca, rekao mi je, Ahmede, ako ti sada kažeš, svi će ljudi se povezati. Jer bi ljudi su vani čekali. Čekali su šta će reći Imam Ahmed. Kako će ubjeđenje imati? I vam rekao čovjek, ako ti sada lijevo desno, kaže, sam svijet od. I ljudi u tebe gledaju. I zato jedan broj učenjaka kaže, kada su pitanju olakšice, ulema ne smije da uzme olakšice, jer ljudi se za njima povode. I zato vidite koliko je učenjaka u ovom ummetu, hvala Allahu Đelešanu, je dalo svoj život za riječ istine. Dalo je život za riječ istine. Kao i ovaj hafiz iz Novog Pazara koji smo spomenuli, o kojem smo govorili. I zato Allah Đelešanu je sačuvao vjeru. I ova se vjera čuva preko ovog, preko ove postavke. A to je preko riječ istine. I ovi mladići su rekli riječ istine. I ovo je primjer svim ljudima koji su na nekom položaju, pogotovo koji su učenjaci, koji su ulema, da govore riječ istine. Rekli smo o tome, više puta smo govorili, da ponekad u nekom mjestu, u nekom narodu, zavlada neka novotarija. Ljudi je izmislio, nije izmislio ulema, izmislio ljudi. Ljudima palo na pamet da tako radi. Međutim, da kažemo, jedan broj uleme koji se tu nađe osjeća neku nemoć. I ne može da kaže, ne, to je neispravno. I onda ljudi tako počnu, i ta ulema počne za njima tako, i godinama, i godinama, i godinama, da dođe generacija i kaže, ne, mi smo vidjeli ulemu da to tako radi. Međutim, obični svijet došao i tu stvar izmislio. I zato se ovdje vidi odlika uleme koja se ne boji ničijeg prekora. Ne boji se radi Allaha subhanahu wa ta'ala, draga braću, ničijeg prekora. Pa makar bio u pitanju njihov život. I zato ovo nas navodi da ulemu, da učenjake ahli sunnata val džamaata, učenjake koji su na Kur'anu i sunnatu, da ih poštujemo. I da ih poštujemo kao što se roditelji poštuju. Da ne kažemo iznad roditelja. Prvo dolaze roditelji, međutim ulema se poštuje. Zato što nam ulema daje duhovni odgoj. Ulema nas uči Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Zato hvala Allahu dželle šanuhu. Mi danas učimo od uleme. Učimo iz Kur'ana, učimo iz sunneta. Međutim, kako nam ga poznata, priznata ulema ehli sunneta vel džemata tumači. Zato pogledajte. Vraćamo se i spominjemo govor uleme. Ne kažemo kaže, nego kažemo kažeš ovaj šejh. Kaže ovaj šejh. Kaže učenjaci koji su priznati. I to je blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala što nam je Allah dželešanu podario čisto ehli sunnetsko razumijevanje vjere. A koliko je danas ljudi koji uče tamo nekakvi priučeni šejhova, znači danas ima ljudi koji drže predavanje, tumače, ne samo što drže predavanje, tumače, Allah mi ne znaju jedan džuz Kur'ana. Ma kakav džuz Kur'ana, Allah mi ne znaju 10 kur'anskih sura po teđvidu da uče. Arapski jezik da o tome ne govori. Nego uče vjeru preko interneta. I tamo nađe nešto na internetu i onda okupi 10 miskina, mazluma i onda im tu to tumači. I onda da Allah Đelešanu sačuva, čuješ riječi, šejhovi takvi podučavaju se učenike na kakvim dovama da kažu o Allahovi ljudi pomozite nam. Ja riđal Allah, ja riđal o Allahovi ljudi. Znači da dozivaš evlije, da Allah Đelešanu sačuva. Da dozivaš nekoga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ti pomogne. Pa ti kaže, ako ćeš da se to ispuni, kaže, odeš na taj kabor, toliko i toliko puta. Pa ti kaže, to što nemaš dijete, što ti žena nije rodila, to je radi toga i toga. Otići tom šejhu, poljubnu ruku, Allah dželešanu će ti dati. Allah, mi ovo su stvari u kojima, slušao sam i na svoje uši, gledao sam i svojim očima. Da Allah dželešanu sačuva od toga i takvim stvarima. I ljudi to uče i misle da to Allah dželešanu vjera. Kaže, ako hoće neko da bude pravi vjernik, da navode primjer jedan, kaže, jedan je, kaže, bio na toliko je deređi, je bio. Je bio, kaže, toliki učenik svog šeha, da mu je, kaže, ovaj šeh rekao, kaže, ako ćeš biti pravi musliman, kaže, idi hizmeti ustalo magarcima. I kaže, ovaj otišao i kaže, 20 godina hizmeti ustalo magarcima. Kaže, to je primjer pravog vjerovanja. Znači, 20 godina hizmetiš magarcima, znači, to je prava vjera. A da učiš Kur'an, da učiš vjeru, da učiš sunnet poslanika, ali i sr. Kaj ima daj, pusti, kaže to. Buhari, kakva Buhari, kaže. Kakva Buhari, kaže.
koliko je tu hadisa izmišljeni. Da Allah Đelešanu začuva. A hudu billahi ta'ala. Da kaže Ibn Kesir, kaže kakav Ibn Kesir. Kakva Buharija. Nego neka ovi neki hikaja, hičaja. Da ti to pričam i tako ćeš učiti vjeru. I onda ima omladine koji su iskreni, željeli istine i dođu onda, naslušaju se takvih budalaština i onda da kažemo ljudi zbunjeni. Onda ljudi postanu zbunjeni zato što nemaju temelj. Ja prije nekoliko dana govorim pred jednim čovjekom, ovaj čovjek kaže, ima izraz ono da koristi ono što ljudi kažu, jel ja prenosim, ono ko Boga poljubi. Ja kažem, brate, to nije dozvoljno reći. Znači, kada je u pitanju Allahu subhanahu wa ta'ala azad, kada je u pitanju Allah Đelešanu, ne možeš upotrijebiti izraze osim koji su došli u Kur'anu i Sunnetu. Ali možeš reći, volim Allah. Znači, ti sada kažeš, ljubiš Allah, grliš Allah. To su izrazi koji nisu dozvoljni u našoj akidi, da se spomenu. I to spominje pred jednim čovjekom ono koji je, da kažem, ko malo učeni, i kaže ovaj čovjek, na, ja kaže, ništa ne znam sada. Ja kaže, ništa sada ne znam, ko zbunjen sam. Ko kako su to čudne stvari i gluposti, ko ne možeš reći da ljubiš Boga, kaže, ja ko sada ništa ne znam, ko zbunjen sam. Moraš biti zbunjen. Ko nauči vjeru iz Kur'ana i Sunneta, on će ostati zbunjen do sudnjeg dana. I onaj ko nauči vjeru iz Kur'ana i Sunneta, on ni treba da izmati magarcima i kravama i ovcama i drugim, da kažemo drugim budaleštama da bude. Jer ako nećeš da svoju glavu spustiš, i da kažeš učim iz Kur'ana i Sunneta. I zato, draga braćo, koliko ovdje govorim o znanju. Nema predavanja da u njemu ne spominjemo znanje. Zato što treba prvo da naučimo kako da učimo. Šta je Kur'an? Šta je Sunnet poslanika alejhi salatu vesselam? Šta je Buharija? Šta je Muslim? Šta je Sunnet Abu Davuda? Šta je Tirmizija? Allah, ja sam susrećao ljude koji su u vjeri desetinama godina. I tumače vjeru pod navodnicima. Važe ljudima. Međutim, kažeš mu tefsir Ibn Kesira, kaže šta? Tefsir koga? Ibn Kesira, ko je taj? Kaže tefsir Kurtubija, Kurtubija, ko je taj? Pojma nema. To isto kad mu kažeš Huso iz Mahale, Haso iz Opina i tako dalje. Znači, to je za njega Ibn Kesir, to je za njega Kurtubija. Možda ima neko čovjek ako ne zna, ne zna. Međutim, treba, draga braćo, da nauči. Ova tumačenje Kur'ana se uzima kako? Iz govora mufesira. Iz govora komentatora Kur'ana. Tumačenje hadisa poslanika alejhi salatu vesselam se uzima iz govora komentatora. I zato kažem, kaže Hafiz ibn Hajar, kaže Imam Nevevi, nema u ovoj vjeri ništa skriveno. I zato se ova vjera uči iz Kur'ana i Sunneta. Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. I onaj ko bude imao ispravne temelje, zna kako se ova vjera uči, onda će njemu ako bude da sve biti jasno. Jer onda ako čovjek radi neku stvar, ja prije nekoliko dana jedan brat, još mašala brat, talibul ilm, traži nauku. Ja dolazim, rukujem se sa njim, kad vidim čovjek stavio prste na ovaj prst. A znate, u sunnet poslanika, alejhi salatu vesselam, je došlo da nije dozvoljeno na ova dva prsta da se nosi prste. Na ova dva. Hadis ima u Muslimu, u Sahihu Muslimu, od Alija radijallahu ta'ala anhu kaže, Alija radijallahu anhu, nahani Rasulullah, an atakhattama fi hadi wa hadi fa ashara ila sababa allati taliha kaže poslanik sallallahu alayhi wa sallam je zabranio da stavljam prsten na ovaj prst i do njega pa je kaže pokazao na svoj kaže prst i onaj koji je bio do njega i zato Imam Nevi kaže da je konsenzus islamskih učenjaka da na ova dva prsta nije dozvoljeno staviti prsten međutim ovaj čovjek mašao čovjek na sunnetu međutim nije znao ja se rukujem sa njim vidim ga i odjedem ga na stranu kažem znaš da ima hadis kaže Allah mi ne zna kaže Allah mi ne zna međutim kaže od maskida Allah mi ne znam, ali kaže Allah mi od maskita. Tako je čovjek. Znači čovjek koji ima ispravne temelje Kur'ana i Sunneta, znači svejedno da nije znao, dođe mu neko i kaže mu, kaže, je li hadis vjerodostojan, ulema tako rekla, ja to učinim. Nema da čovjek kaže, ne znam, ja nosim toliko godina, kako to, ili da kažemo druge stvari opravdanja koja ljudi čine. Da Allah Đelešanu sačuva, draga braćo, takvi postupak. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari snage, da nam podari zdravlja i vremena, da se što više družimo sa Allahom Đelešanuhu govorom. A mašo, ako mi ovako nastavimo sa tumačenjem kuranskih sura i svaki put odemo malo, ovako ono, malo da kažemo. Međutim, pazite, ovo hoću da vam napomenem.